bila dva druga. Jedan od mladosti svoje rešio da se odrekne sveta i uživanja svetskih i da postane monah. A drugi njegov drug od mladosti počeo da ismeva evanđelje Gospoda Hrista i Hrista i vera. I zaista, ovaj prvi se samo naš postaje monar. Onaj drugi ode svojim putem, pružeći svešte Hristovo, svešte evanđelsko. Desi se da taj mladić umre pre monaha i ovaj njegov drug monah. Tužan i sretan što mu je drug, takve duše otišao na svet, stade se moliti Bogu, da mu pokaže gdje je duša njegovog druga u onome svijetu. Šta je sa njom? Eto, on nije verao u tebe, Gospode. On je tvoj evanđelje odzivao. Veri se tvoju rugu. Šta je s njim? Neko dana molio se monah od sveg srca plaćući i moleći Gospoda da mu otkrije tu tajnu. Jednog dana tajne mu bio otkrivena. Njegov drug dolje jave mu se, a on monah odmah upita, molim te, reci mi kako ti je gore, kako se sjećaš? O, toliko će da saznaš. Meni je vrlo teško i preteško. Pa dobro, u čemu je ta tvoja teškoća? Sad je teško. To se ne može opisati, odgovara mladić. A što? Zato što moje patnje, moje muke prevazilaze sve što ljudske reči mogu opisati. Ali, kada već hoćeš, ja ću pokazati samo jedan delić moje patnje. Kada on podiže kraj od svoje haljine i pokaza mu nogu i mona ugledaj ogromnog crva, koji, plamenog crva koji grize i nagriza nogu. I udari strašan smrad. Užasan smrad. Tako da monar skoči i polete da izađe iz helije, otvori vrata, izađe iz helije i pobeže čak van manastira. Njegovog druga nestade. A smrad se radi po celom manastiru, to takav smrad da su monasi morali da napušte manastir i da traži utočište daleko na drugo mjesto. A ovaj monar koji se molio da mu se javi da je drug, celog života nije mogao da spere sa ruke svoje smrad koji je naišao na tu ruku od prisustva tog nesrećnog mladića. Dakle, je sudbina duše koja neće Hristu ovome svijetu. Takva je sudbina čovjeka koji hoće bez Hrista da živi u ovom svijetu. Takva je sudbina i vaša nesretni Srbi koji se odrekli za Save, koji se odrekli Gospoda Hrista, odrekli se onoga života. Šta te čeka u ovome životu ako duša tvoja u ovome svijetu ne stekne Hrista i ne ispuni sebe božanskim mirisom, svetim vrlinama, svetim životom, vršenim zapovesti Hristovi? Šta će biti od tvoje duše? Šta će u njena kupiti? Smrad! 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 O, sveti oče Savo, vaskrsi nas smrti, vaskrsi nas na veru Gospoda Hrista, da ništa ovom svetu ne crno tako od njega i da niko ne ljubi više od njega. Jer eto, onda mi kroz te rade sva nebeska blaga i carstvo nebesko. Daj nam sile i moći da ih mi isto tako usvojimo veru u njega, ljubavlju k njemu, molitvu k njemu. Sveti oče Savo, oprosti i pomozi i moli Gospoda Hrista da sve nas srpske mrtvace dušo
ka njemu, ka nebeskoj pravdi, ka večnom životu, ka sveru.